Crveni križ općine Visoko sutra 21. jula od 8 do 13 sati u prostorijama Crvenog križa općine Visoko, ulica Kadića broj 2, organizira akciju dobrovoljnog davanja krvi. Pozivamo redovne darivatelje krvi i ostale građane naše općine da se odazovu zakazanoj akciji u što većem broju. U znak priznanja za dobrovoljne davatelje krvi obezbijeđeni su obroci i paketi, stoji u saopćenju za javnost Crvenog križa općine Visoko.